A svi znamo da je ovaj dvomeč za nas najvažniji i spremamo se zaista odlično. Atmosfera je odlična, uslovi su fantastični. Sve činimo da obradujemo naciju, da postignemo rezultat koji će nas odvesti na Evropsko prvenstvo. A ove dvije utakmice vode nas na Evropsko prvenstvo u Francusku i pristupili smo zaista toj, tim utakmicama i trenizima, E, maksimalno angažovano, profesionalno i siguran sam da ćemo doći do cilja. Golmani rade isto kao, kao i, i u prethodnim znači, susretima. Oni su, oni su raspoloženi, veoma, su, veoma dobro kvalitetno rade i ja imam zaista slatke brige. Sve, sve ću učiniti da ih spremim, da budu u, u visokoj, visokoj e, fizičkoj kondiciji, da budu raspoloženi i da budu glavna karika, odnosno Begović da bude glavna karika u naši, našim pobjedama. Pa bitno je samo da ne primimo go, a sigurno je da će naši strijelci, naši igrači postići taj go, odnosno možda i više golova. Bitno je da odradimo odradimo maksimalno profesionalno i da, da dakle, postignemo, postignemo neko jedan, jedan bar pogodak, a siguran sam da će, da će odbrana i golman da, da će biti na visini zadatka.